Uvaženi gledaci, dobro jutro svima vama koji ste se sada uključili u naš program. Prije nego krenemo sa našim prvim gostovanjem i prvom temom za ovo jutro. Iskoristit ću priliku da još jednom zahvalim našim slatkim balerinama Sari Đurić i Leni Latković koje su polaznice plesne škole Mistiki i njihovim učiteljicama Slađani Ani i Tini koje sve čine da u ovim danima korone i vanrednih okolnosti naša djeca budu nasmijana i imaju minute rezervisane za sebe. Kako sam i kazala, prva tema i prvo gostovanje za ovo jutro i moj kolega Vlado Perović kojem neću reći ni dobro jutro i dobrodošao. Vlado, kako si? Dobro. Dobro. Ti znaš da je jedan preduslov za za ovo gostovanje da nemam pojma o čemu ćemo dopričavamo, niti me interesuju pitanja. nadam se da će gledalci da interesuju odgovori. <laughs> Naravno da hoće, s obzirom da si ti sportski novinar i da sve negdje uh, pratiš onako wow. uh, kako, kako treba i da sve imaš, što bi rekli, uh, naši stari u malom prstu. Ajde, vidi. Uh, Vlado, Španska liga, Engleska premijer liga. Pa dobro, Španska liga, ja moram priznati da ove ovaj godine baš onako slabije pratim. Uh, iz dosta nekih razloga. Jedan od tih razloga je što ne mogu da gledam <laughs> utakmice Španske lige toliko redovno koliko bih ja volio. Ali definitivno se neke čudne stvari dešavaju i da imamo tu neku promjenu sila ovaj, na, na, na terenu, da neki klubovi koji su bili možda malo u, u nekom drugom planu dobijaju svoju šansu s obzirom da i Real i Barcelona Nije ove godine na svom nivou. Situacija se dosta promijenila, rekao bih, sinoć posle tog gradskog derbija gdje je Real uspio sa vlada Atletico. Pa je nekako nadohnadio sve to nešto propušteno u prethodnom periodu. Oni su se mnogo mučili kroz Ligu šampiona, mnogo se priča o tome hoće smijenje Zidana, neće smijenje Zidana. Priča se naravno o nekim finansijskim poteškoćama, problemima kod njih. Smjena generacija, Modrić je već u godinama, ispostavlja se da je glavni igrač Real u ovom trenutku Kazemiro koji je onako zadnji vezni, sigurno nije neka upečatljiva zvijezda na svjetskom ovaj nivou, kad li, znamo da je Real imao toliko godina Ronalda, imao i Modrića koji je osvajač zlatne lopte, da su oni doveli Eden Azara koji praktično im ništa nije vratio, da je Benzema fenomenalan futbaler, ali imao svojih problema van terena. I onda onako nije medijski toliko ispraćeno sve kako treba. Oni praktično imaju najveću zvijezdu u treneru jer Zinedin Zidane je i legenda sa terena, legenda i pored terena, jer Aldo on je mnogo titula, ali jednostavno nešto nije štimalo na, na na terenu. Onda tu su drugi problemi, tipa njihov kapitan Serhi Ramos nije produžio ugovor sa klubom, on ima ogroman autoritet u sločionici, jednostavno od njega dosta ideja potiče, sa njim se dosta toga završava, čovjek je postigao mnogo golova sa te pozicije Štopera, ispošavao Realu u nekim situacijama, međutim i kod njega neke performanse u ovih pola godine nisu bile na određenom nivou, A naravno zašto se sve to dešava i korona i nema publike i nema para i, i tako dalje. Atletico imao sasvim dobru sezonu do ovog trenutka. Oni jesu imali sad tokom radne nedelje malo onako čupav taj meč proti Salzburga jer morali su to da dobiju da bi prošli dalje u 16 najboljih u, u Ligi šampiona pa im je došao ovaj gradski derbi gdje su praktično kažnjeni za te neke lošije ili loše igre od ranije ali Atletico ima ozbiljno dobar tim, jedan individualan kvalitet koji je stvarno na jednom nevjerovatnom nivou. E sad, da li je taj mentalitet igrača kompatibilan sa Simeoneom, da vidimo. Ali čini se da postoji određeni, rekao bih, određena razlika u kvalitetu i u načinu pobjeđivanja između Reala i Atletika. Real kad se muči, teško sad dolazi do pobjeda, A Atletico kad se muči, opet nađe način da pobjedi. Pa, na primjer, neki Toma Lemar koji godinu i po nije dao gol ili nije asistirao, da gol pa Atletico pobjedi, ali, kažem, bit će sad interesantan ovaj period oko praznika, pa onda po novoj godini gdje će se praviti te neke razlike. Situacija na vrhu takva da imamo jedan sosjedat koji je odlična ekipa, individualno jako dobro i doveli su Davida Silva, imaju neke mladi igrači. Prošle godine su igrali jako dobro, pretprošle godine su igrali jako dobro. I sad ko misli da sosjedat nije da je iznenađenje, baš se onako vara, to je razlozi za ovakve njihove igre i, i dobre rezultate do ovog dijela sezone, jer sad ni oni nisu baš u nekoj najboljoj formi. To je taj neki kontinuitet. Kad ostavite jednog trenera, kad imate dobru podršku uprave, sportski direktor koji zna posao, tačno postavlja određene ovaj, komadiće mozaika na, na, na svoje mjesto i tako da se osjedad isto sa, sa razlogom gore. Biće tu još mnogo uspona i padova, sad će tek pošto su uglavnom insistirali da se odigra veliki broj utakmica u Ligi Evrope i Ligi šampiona, se zatvori ovaj dio jer je sezona kasnije počela zbog korone. Sad će tu da se igra opet srijeda nedjelja, samo znači domaće prvenstvo, vidjet ćemo šta će biti sa kup takmičenjima, ogroman broj utakmica, sve to zbog TV prava i tako dalje, ali može, može mnogo toga da se promijeni, pa ću ja da Den glup za 15. dana, naravno. A Barcelona je ozbiljna enigma, znamo sve oko slučaja Messi, hoće da ide, ne može da ide. E, definitivno sad, poslije 1. januara, ja mislim da on apsolutno slobodan u izboru svoje sredine. Neće se desiti taj transfer sada, ali pitanje je da li će on donijeti tu odluku. E, sa Kumanom je dosta bilo uspona i padova. Oni im nekim utakmicama stvarno liči, nisu ličili na ekipu, opet u nekim mečevima daju nam neke znakove da bi to mogla bude dobro, ali nemamo za šta da se uhvatimo i da kažemo to je taj neki sportski kontinuitet koji bi mogao da nam Donese neki jasan odgovor, da li je ovo dobra Barcelona ili će ovo biti loša Barcelona. Messi u fali golova, fali nekih asistencija, odavno nije postigao goli slobodnog udarca, sad svi pričaju o tome. Uglavnom, Barca nije ispunila očekivanja, mada, kažem opet u specifičnoj situaciji, kad najveća zvijezda svjetskog futbala će doći iz kluba, nešto sigurno nije u redu. Jel? onda nemaju para, nisu primali plate, smanjivali plate, pa igrači spašavali klub da ne dođe do bankrota, pa se traže novi alternativni izvori financija. Mislim, to mi se nekako liče na Crnu Goru u ovom trenutku, ali da ne pravim te paralele i da se bavim politikom, reće neko ovaj staru poludiju. Engleska premier liga. Pa, A, engleska premier liga. Koliko će, izvini, premijetim. ovaj uh, peh sa igračem Liverpoola utjecati na, pošto znamo da navijaš za Liverpool. Pa dobro, ovaj, ja mislim treba malo smanjiti to kukanje nekako. Ovaj, mislim Liverpool po svojoj tradiciji klub koji i ta čitava oblast u, u Engleskoj je navikla da nije lako. Jeli, to nekako, to je Branko Vukoslavović, jedan od najvećih navijača Liverpoola na ovim prostorima, jednom divno napravio paralelu sa Nikšićem. To je jedan grad koji, ovaj, mislim i na Liverpool i na Nikšić, ovaj, radnički grad, grad onako ljudi koji nisu navikli da im dođe lako, uh, grad ljudi koji se snalaze, koji pokušavaju da nađe na, nađu načine da, da, da žive dobro, pa i kad je dobro i kad je loše, imaju taj neki specifičan uh, duh, taj sarkaza, mironiju i tako dalje, i tome sliče, sada ne pravim dalje neke paralele, nego se vrati na futbal, ali u principu nekako taj grad nije navikao da kuka, odnosno snalazili su se, Kaže mi kad je Margaret Thatcher donijela neke odluke koje su bile potpuno ovaj, protiv njih i izmistila neke puteve trgovine i financija i tako dalje. I sad meni najviše kao navijaču Liverpoola teško pada to što svi kukaju. Znači, uopšte niko ne, ne, ne gleda na tu neku lijepu tradiciju i ovo, dižemo se, idemo dalje i, i naravno, Nije lako kad Virgil van Dijk je povrijeđen, najbolji defenzivac na, na, na svijetu. Nije lako kad je najbolji golman na svijetu, a vrlo, vrlo vjerovatno najbolji kada je najpotrebniji Alisson, nije na golu. Nije dobro kad vam se povredi još jedan štoper kao što je Joe Gomez. Nije dobro kad vam se povrijeđe najboljih desnik bekova na svijetu kao što je Trent Alexander-Arnold. Nije dobro kad vam se najveće pojačanje povredi kao što je Thiago Alcantara. Ali kao što znaš iz našeg posla, koga nema, bez njega, njega se, se može i mora. Tako da Jurgen Klopp mora naći način da, da jednostavno nekako napravi tim koji će da izdrži sve sa ovaj period. Niko nije zapisao, čini mi se da Liverpool mora da bude prvak Evrope i da mora da bude ovaj najbolji u engleskoj premier ligi. Čekala se ta titula mnogo. Dočekana je, imali smo ligu šampiona, finala lige šampiona, fenomenalne neke uspjehe, neke nevjerojatne utakmice, Neki igrači su dobili konačno svoje mjesto na futbolskoj mapi, prije svega mislim na ovaj i Jamesa Milnera. Imamo najbolje glijevog beka na svijetu, vjerovatno u ovom trenutku, a to je gospodin Škotske Robertson koji je čak i svoju reprezentaciju doveo do Evropskog do prvenstva, što znači ti ljudi se nekako prolaze sve one životne periode koji ti i ja prolazimo, sazrijevaju, bolji su, pametniji su, imaju neke izazove, nešto se dešava, tako će ovi klinici koji dobiju šansu u Liverpoolu napraviti nešto od svojih karijera i trebamo biti srećni što su i oni dobili šansu, a ne uvijek najbolji i uvijek oni koji moraju da igraju. Liverpool je pogodio sa pojačanjem, to je Diogo Jota, dečko koji je došao iz Wolvesa, dečko koji je nevjerojatno brzo se uklopio, skrenuo pažnju svojim asistencijama i golovima, ali ne možete da vjerujete, i on se povrijedio, tako da... <laughs> Mislim, u principu, to stvari koje se dešavaju, neke stvari ne možete da utičete. Zašto bi kukali sad na stvari na koje ne možete utječati. Povriđim pa povriđim. Šta ćemo sad raditi? Mislim, ne možemo korona mi ništa. Korona pa korona. Šta ćemo ću... sad? Korona pa korona. Snalazili smo se i kad je bilo gore. Kad bi su bili rado za bonove, na primjer. Kad <laughs> smo bonovima kupovali ulje i šećer i to. Pankinja. Kako bi uh, okarakterisao utakmicu Evertona i Chelsea? Pa dobro je. Ja sam se nadao boljoj utakmici. Mislim da nas je ta utakmica oduševila s obzirom kakva je bila ona prije toga između dva Manchestera gdje je onako kogod imao priliku da gleda Union iz Berlina i Bayern iz Minhena, rado je prebacio da to gleda. Tako da je jedan tužan dan, rekao bih, za sve one koji vole futbal juče, zato što ni Everton ni Chelsea, a pogotovo oba Manchestera nisu dali ono što očekujemo od premier ligi, a to su uzbuđenje, strast, pa čak i neke kontroverzne sudijske odluke, pa čak i nešto, bilo šta, ali Jedan gol na te dvije utakmice pobjede Evertona koji je malo ko očekivao, ali Everton je jedna dobra ekipa koja je bez Hamisa Rodrigueza pokazala zna da igra futbal. Carlo Ancelotti je majstor svog posla, možete ga voliti ili ne voliti, ali ima tako jedan lijep CV, može bilo koju vladu. Je tako da mislim da ovaj, ljudi, koji, ljudi koji površno prate futbal, Jednostavno, odjednom su iznenađeni. Ja, kako je Everton, sjajan. Everton ima fenomenalnih startnih 11 odličnih klupu neke mladi igrače koji su došli u prvi plan, kao što je, na primjer, ovaj mali Gotfri koji je došao iz Norića i zauzeo svoje mjesto tu u, u, u centralnom dijelu odbrana. Možda igra na svim pozicijama u odbrani. Kada pronađete tako talentovanog igrača za mali neki novac, onda sve izgleda jako, jako lijepo. Naravno, su uložili 200-300 miliona funti u posljednje 3-4 godine i sad kao, wow, vidi Everton, To je klub ogromne tradicije na nivou Engleske, koji nije, naravno, možda napravio nešto sad u Evropi, pa ne znam, ali premier Liga, Liga šampiona, Liga Evrope, to su potpuno različiti svjetovi i mi moramo, pošto tu tradiciju koju engleski futbal nosi sa sobom i oni su jednostavno malo drugačiji, jednostavno uh, vole da su... Vole da su drugačiji, ajde tako kažem, i eto i Brexit je pokazao da vole da su, da su drugačiji. drugačiji i to je to. Ajde još malo da ostanemo u svijetu futbala. Danas su na programu utakmice posljednjeg 19. kola Telekom Prve Crnogorske lige. Da. Kakva su tvoje očekivanja i kako vidiš ti naš futbal i ovu ligu obzirom da je korona? Pa ja mislim da ova liga je sjajna ove godine i mimo svih tih nekih ne valja ovo, ne valja ono, mene zabavlja iskreno i zahvaljujući toj sportskog televiziji koju imamo u Crnoj Gori. I stvarno hvala tim ljudima koji su nam omogućili da mi praktično možemo da isprtimo svaku utakmicu koga interesuje. Jeli? Bez obzira što nemamo pristup o ovaj tribinam, eto ja bih možda mogao sa novinarskom akreditacijom da gledam svaki meč koji želim, ali mi je ljepše da sjedim kući i da gledam sve ovaj, nego da gledam taj neki jedan u datom trenutku, jer obično su ti meče Crnogorske prve lige svi u istom terminu. I ja sam iskreno jako zadovoljan kako su se ti momci ponašali na terenu. Nije bilo nekih većih incidenata, osim Onog momenta kad su igrači Zete napuštili ovaj, teren protiv Budućnosti, to me malo onako parastužilo iskreno, jer sam mislio da će možda i da uslijedi neka i žešća kazna futbalske, ovaj... Futbalskog savjeza Crne Gore, međutim kako se to nije desilo, mogu da kažem da je ovaj dio sezone donio, prije svega, vrlo lijepe golove, ovo je Liga lijepih golova, na svaku utakmicu imamo neke majstorske poteze, imamo potpuno ljude koji su sazreli van terena i koji su potpuno opušteni, odnosno puni samopouzdanja na terenu, ima šta da se vidi. I naravno i dalje problem infrastrukture jednim dijelom postoji, pričamo o ovom dijelu, kad počnu kiše, jeli, kako je rekao Zdravko Čolić, počinje sezona kiša, znači novembar, decembar nije gledljivo, imamo taj teren Petrovca, stadion pod malim brdom, koji ima ozbiljan problem tamo s desne strane, pod brdom zato što nema sunca, ta trava, htjela, ne htjela, ne može da se regeneriše kako treba. Oni su nešto probali sad tu da urade, da sačuvaju taj teren i tako dalje. Ali to, kažem... Kao da je Severina zgazila štiklom. <laughs> to je... Dugo je gazila pod malim brdom <laughs> i često. <laughs> e, imamo problem. Jednostavno, kad su takve vremenske, vremenske uslovi prilike, pa imali smo jedno kolo duvo, je takav vjetar da, eto to. To nije futbal. Mislim ono, jeste futbal, nije futbal. To znaju pogotovo momci koji su na terenu da jednostavno ne utiče ništa od njihovog, to njihovo znanje, te vještine, to što su oni dogovorili s trenerom, to neke veze. Zato što ta lopta leti, pa leti, pa neće nikada padne, pa i kad padne treba da se veže lasom, jer duva, šta? Duva pa duva. Ali fenomenalno je što mi ne volimo našu ligu i što stalno nađemo neki način da ih hejtujemo i da ne pričamo o tim mladim talentovanim igračima i da ne pričamo o tim momcima koji zaslužuju svoju pažnju i jednostavno nije lako se baviti sportom, nije lako biti ni sportski novinar da se nalažemo, ali sportom se još teže baviti morati svaki dan dodati na taj neki trening jednom ili dva puta ko želi individualno nešto da nastavi da se Ovaj, da se nadograđuje, makar dva puta da se stuširate, makar dva puta da uložite u svoje tijelo i um ovaj, da, bi, da bi sitro bili bolji. Nije lako otići iz ovakve lige koja je došla možda u jednom trenutku na zao iz mnogo nekih razloga, zato što odavno nije odav... e, otišao neki igrač koji je onako cijenjen na, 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 na evropskoj sceni. Ali meni, se, meni je to bilo okej. Okay. Sad ja bih volio da sljedeća polusezona bude još bolja ali ne znam koliko je realno. Imali smo taj fenomenalni dečić koji se malo ko nadao da će napravi taj uspjeh. Tu zanimaju jedan ozbiljan klub sad sa ozbiljnom upravom koja ulaže, koja se trudi da napravi ozbiljan igrački kader. Ima jednog šarmantnog, karizmatičnog trenera koji svake nedelje izjavi nešto pa mi se govorimo je li moguće da je to rekao? Imamo budućnost koja je nevjerojatno konstantna, koja igra i lijepo, mogu da kažem, Lepršao sa nekoliko fantastičnih igrača poput Rajičkovića, Božovića, Ivanovića, kojoj ne smeta ni da skloni najbolje ekstrijelce Morajitisa, pa tuđe neki zarubica da gol, pa onda imamo Terzića maloga, pa imamo te neke klinice koji su se pojavili poput Babića koji je došao iz, iz Sutiske, pa imamo Milića, Stefanovog brata, Znači Bogdana, pa dođe mali neki Đukanović sa 16 godina pa da gol, pa se pojavi neki mali Aleksa Ćetković, pa se pojavi Lazar Mijović, pa sve to nekako lijepo, to su neke lijepe životne pričane koje mi, pa, ne znam, čas nekim medijima i portalima u Crnoj Gori, evo da ne pričam ja sad nešto da mi strašno to pratimo, ali trudimo se koliko možemo gdje mi to guramo i pokušavamo da, da, da skrenemo pažnju da ova liga stvarno ima jedan ozbiljan potencijal. Ako samo pogledate kakve golove Miloš Rajičković postigao ove polusezone, pa to ne može ni jedan igrač u Evropi ili vrlo malo futbalera u Evropi da kaže jeste majstore, ja sam ga dao s centra, dao sam ga iz punog trka sa 30 metara, dao sam ga iz drop kika, dao sam ga ovako, dao sam ga... Ne postoji. I sad mi kao ne treba da, da, ovaj, da, da hvalimo tu ligu. Ja mislim da je to mnogo pristojno Šteta što je Rudar imao te finansijske probleme, to mora nekako da se rješava, ne može da se apeluje i da se organizuju dobrotvorne večeri. Jednostavno, ekipa, odnosno klub koji ne može sebi da obezbijedi financije, ne treba ni da postoji po meni, neka mi se ne nalju te pljavljaci, ali to tako mora. I mislim da Futbolski savjez, ako bude povlačio neke poteze u budućnosti, treba da bude rigidan jako. Ko nema para, ko ne može da isplati plate, honorare, to što je dogovorio tim momcima koji su došli iz Podgorice, iz Radanovića, iz Kotora, iz ne znam nija odakle, koji su došli u Pljevlje da igraju futbal, stvarno, oni moraju da razmišlja imali šta da jedu sutra i ko će li im ko platiti autobus da se spuštaju od Danlov grada, onda ne treba ni da Jezero je dobar primjer jednog organizovanog prvoligaša koji je posle dugo godina došao u situaciju da igra prvu ligu. Oni su pošteno igrali futbal, imali uspone, padove, nemam pojma, ali mislim tamo stvari funkcionišu kako treba i da će oni biti bolji u nastavku sezone. Sutiska je imala svoje probleme, ali evo, vraćaju se opet, digraju dobar futbal. Svi su nekako imali dosta uspona i padova, ali danas nema majčinog sina koji će da kaže u jedan će budućnost da pobijedi Dečić, Sutiska će biti bolja od Petrovca jer već nije dva puta ove sezone. Ne može da niko garantuje da će Podgorica da dobije svog rivala ili da će Zeta da dobije kući Iskru zato što igraju bez 5-6 suspendovanih igrača a Iskra je prošli put igrala protiv Zete koja je imala sedem igrača posle tog derbija protiv Budu, pa je bilo 0-0 i Kođeo promaši mrtvi zicer u posljednjem minutu. Znači, ko će da gleda, ima šta da vidi. Problem je što mi nećemo da gledamo. Ja, ne možeš naravno da vidiš, zato što je ljepše sada gledaš Fulan Liverpool u pet i ona sa Tepih, teren, super. Evo mi, batice pare, to je uvijek. Um, gdje vidiš futbolski klub Lovćan? Pa, lovčin imao, uff, o kako to, to je baš onako jedna interesantna lokal patriotska tema. <laughs> futbalski klub lovčin je, uh, futbalski klub lovčin uh, po meni ima jednu savršenu situaciju. Sad će neko kaže da je potpuno lud i kreten i, i da mi naslaže neki IQ ispod 86 ali futbalski klub Lovćen je došao tamo gdje je zaslužio, zahvaljujući tome kako se upravljalo tim klubom prethodnih godina. Znači to što si ti u srednjoj nekoj regiji, što si ne možeš više bez umore da ispadneš, to je zato što si to zaslužio. Nije te niko poćerao ni iz prve, ni iz druge lige, nego jednostavno to su, to je uzročno posljedični proces loših, lošeg upravljanja u prethodnom periodu. Da li je problem bio što su njihove ambicije bile prevelike pa su uložili neke pare koje nisu imali? Da li je problem bio što su uložili svoje povjerenje u ljude koji nisu mogli dobavljaju taj posao? Da li je problem u tome što su njihovi apetiti bili veliki pa su sminjivali neke trenere koji su mogli dobavljaju taj posao kako treba ranije nego što je to trebalo da se radi? Ja bih mogao o tome da pričam danima zato što i mene ta situacija sa lovčinom bila jako, jako intrigantna. Ali u principu dobili ste što ste zaslužili. Šta je dobro? Dobro je što je to jedna čista priča, čista situacija. Zna se da ne može gore od toga. I sad, ako ima snage i energije na cetinju, kod tih ljudi koji navodno znaju da, da, da upravljaju klubovima, sportskim kolektivima, ako postoji ljubav prema lovčanu, pokažite. Ajmo sponzori, ajmo opština, Ajmo ljudi koji su oko lovčina i koji se buseju u grudi i govore to lovčin, to Cetinje, to istorije, to ovo, to ono. Kao što se rekao sa Rudarom, ako lovčin treba se neka se ugasi. Ugasili su se i neki veći klubovi na evropskom, svjetskom nivou, pa idemo dalje. Cetinje u jednom trenutku imalo dva kluba. Jedan igrao prvu ligu, drugi igrao drugu ligu. Da li Cetinje može da se nosi sa dva kluba? Da li je trebalo organizovati sve u jedan klub? Da li je postojalo način da na se dogovore ti ljudi koji su bili u jednom i drugom klubu? Da li tu postoji dovoljno futbalske neke kreativnosti, biznis mašte da se napravi neki budžet koji će garantovati da Lovćin za početak bude dobar drugoligaš, pa nešto kasnije i prvoligaš? Ne znam. Ali znam da su to bili to što su zaslužili. I sad je super novi stadion, fenomenalna priča. Neka ne dođe ovaj godinak, dođe sljedeće, ili one tamo. Ali imate sve moguće uslove što se tiče infrastrukture, da napravite jednu ekipicu ljudi koja će pošteno da radi i koja će da razvija neke talente, a niko mi ne, ne može ovaj, reći da na Cetinju nema talentovanih momaka i djevojaka, pošto se u Crnoj Gori igra i ženski futbal, da se napravi ozbiljan klub koji će u Crnoj Gori da igra za početak, dobro, drugu ligu, pa onda za godinu, dvije i prvu ligu. Jer da se ne lažemo, u Crnoj Gori ste imali slučaj mladosti iz Lješkopolje, odnosno Podgorice, koja je za tri godine preskočila tri ranga na svoj način, uložili su novac, znali su što žele, pa sad imamo DJ Arenu, pa se tu igraju utakmice reprezentacije, pa sve lijepo, pa hoćeš dođeš, sjedeš, nije mokro, nije zima, jes duva vjetar, šta ćemo sad, ne možemo to, ne možemo, evo, možda ako stavio neke borove, pa će i to nekako regulisati. Imaju pomoćni teren, imaju sve. Zašto? Zato što neko voli futbal, zato što je neko osjetio da je futbal ozbiljan biznis, i super varijanta da se i tu okrene nekala ova, zašto to ne bi neko radio s Cetinjem? E, sad će neko da mi kaže, Cetinja je privreda potonula, ništa, niko leba, nema da se jede, nema ni bijanale, ni obod. Snađite se, ne interesujem. Zato što znam da može i zato što sam ubijeđen da je futbal, pogotovo u Crnoj Gori, pogotovo u situaciji gdje imate Ligo 10, a 4 igra Evropu. Možete jedan određeni dio budžeta da jednostavno akumulirate kroz ta sredstva koje dobijate od UEFA, odnosno kroz sredstva koje dobijate od savjeza. Futbalski savjez Crne Gore, najbolja organizacija Crnoj Gore, zato što ona dijeli lovu, možda i nekima koje ne, ne Ajmo zaslužuju. Hajmo vlado Futbalski savjez. Nije niko zvao, a ja, znaš kako sam, ja ako me se sete, sete. Um, ženska rukometna reprezentacija a, Crne Gore. ima i Gore. teže pitanje od lovića. <laughs> Danas utakmica. Pa dobro ja, mislim. Ha. Očigledno da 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 će brzo smjena generacija, očigledno da su i neke djevojke a ne se kaže se potrošile, to je malo, to je baš ružan izraz, pogotovo za ženo, da se kaže, ali definitivno da da mi smo navikli nekako podigli smo jako ljestvicu očekivanja od njih i mi sad svaki put kad oni izađu na parket, mi mislimo, odnosno na teren Mi mislimo, eh, sad će one da dobiju, sad će one da odigraju fenomenalno i sad će one, ne znam nije, ali sport, eh, pogotovo ženski rukomet je jako specifičan. Eh, svi igraju dobro, svi se trude, svi pokušavaju da igraju eh, najbolje što mogu. Eh, naša, ajde vratit ću se na ono tradicionalno, naša baza je mala, mali broj. Eh, Uh, mali broj nekih mogućnosti da napravimo dobrog igrača u, u nekoliko različitih sistema, tako da uh, Eto, imamo i dvije djevojke koje nisu rođene ovdje koje igraju u, u crnovskoj reprezentaciji, ali su dobile šansu kroz neke naše klubove i, i sisteme rada sa, sa igračicama. Ali u principu mi moramo malo da, da, da spustimo gas i da, i da ne očekujemo toliko od njih, da budemo zadovoljni što su one tu gdje jesu. Nije mala stvar se pojavi u nekom Evropskom svjetskom prvenstvu olimpijskim igrama. nije mala stvar kad vam se promijeni selektor praktično pred veliko takmičenje. Nije mala stvar kad vam ode Dragan Nadžić koji je deset godina bio u budućnosti. Sve su to neki stresovi, pritisak i tako dalje. Neke situacije koje jednostavno nisu laki za hendlovanje, apsolutno u ovom trenutku. A opet, s druge strane, imate selekcije koje su se dizale, jedva čekale da mi ne budemo u toj situaciji, da budemo vrhunski, koje kad nas vide na terenu hoće ovaj, dušu da nam uzmu zato što smo njima dušu uzimali godinama. I onda je potpuno jasno zašto, zašto se neke stvari dešavaju. Ja sam prije neki dan ukapirao da Majda Mehmedović ima 30 godina i onda kažem samo sebi, a uh, Kako vrijeme leti. Kako vrijeme leti. Znači, te cure su toliko godina na nekoj sceni, toliko nekih lijepih stvari su nam donijele i ne možemo sada da se odreknemo njih zato što, eto, neće biti među četiri ili nećemo organizovati doček zato što su uzele medalju. Jednostavno, to su naše žene, naše djevojke, treba da ih volimo najviše što možemo, da podržavamo koliko možemo, se nerviramo mi s ove strane ekrana, one da se nerviraju tamo i, eto, Od njih nikad nismo dobili neku dozu malodušnosti, pa da kažemo svejednoj. Baš mi je briga, svaki put ja ako vidim Jovanku Rodičević, mene nije svejedno, jer imam ošće da će izaći iz onog ekrana da mi izbije kao, kao malo djete, zato što ne navijam za nju. Tako da moraš da navijaš i za Joko i za ostale djevojke. A Bože moj, imamo ove klinke koje su dobre, koje... Možda nismo pokriveni najbolje na svim pozicijama, pa sad odatle, onda imamo i igračice koje nisu tu, Milena, ova golmanka Mala Rajčić, koju ne mogu sad u ovom trenutku sjetiti, Marina, znači pop, to su sve neke opravdane razlike. Ne tražim ja njima alibi, ja bih volio da su najbolje na svijetu, ali u ovom trenutku mislim da nije realno da tražimo da, da one budu prve ili među četiri u, u Evropi. Apsolutno nije realno i mislim da ovaj, ovaj novi selektor izgleda potpuno jedan razuman tip koji je apsolutno svjestan šta, gdje, kako, da će njemu trebati malo vremena da pohvata kako funkcioniše čitav sistem, šta ima na raspolaganju, gdje može da crpi neki novi talent, eventualno da se gura neka nova igračica, ali ja sam zadovoljno, to su naše žene, ne može posle 2012. ništa da im, ovaj, da im, da im zamiriti, da kažete, nisu one ništa uradile, bože sačuvaj, oni imaju baš ono ozbiljno CV, protiv toga se ne Košarkaši budućnosti, utakmica, deseto, deseto kolom, pa Aba kolo. Pa dobro, Lige. je super, fenomenalno, mislim. Došli smo u situaciju da, da su budućnosti mornar na vrhu Aba Lige, šta? šta? Šta, šta može da bude ljepše, mislim? To, košarkaška smo nacija, šta? Mislim, imamo šansu da, da dvije ekipe budu među 16. Euro kupu, treba se poklope neke stvari, ili mornar da bo, pobjedi budućnost ili da Unikaha savlada taj Ulm, ako se ne varam, a mi kolegi iz režije koji je dobro pratio košarku kako griši. Ali ovaj, s druge strane... Ova dvica po srtu. Tako. <laughs> zato, zato pazim šta pričam. S druge strane imamo situaciju da u regionalnoj ligi, pored jeli, pa, svjetskih, košarkaških kultura, poput srpske, hrvatske, pa, slovenačke, slovenice, provacije Evrope, zašto se lažemo, jeli? Mi imamo dvije ekipe koje su na vrhu ABA ligi i koje odlučuju o tome ko će bude prvi u ABA ligi i sad u nekom narednom periodu. I šta možda bude ljepše nego, eto, namistimo se. Što se mene tiče, ako god da pobjedi, potpuno sam relaksiran. Sa bilo koje strane, hoću da gledam dobru košar, hoću da vidim kako će pruže ruke, nadam se da se neće pobiti na terenu. A sve ostalo je apsolutno nebitno, zato što stvarno smo dokazali da možemo da organizujemo dva sportska kolektiva na tom nivou. Eto, ta priča da u Euroligi ima 18 klubova, da dvije naše ekipe ako se nađu u 16, evo da uzmemo još i da ima 15 boljih ovaj, klubova u Evropi sa većim budžetima, ima ih stotinu sa većim budžetima od budućnosti i Mornara. Znači, dva naša kluba su top 50 u Evropi. Pa ne znam, ja, ja sam srećan i zadovoljan i opet kažem, fenomenalno je što se u Podgorici radi na taj način što bar u baru Braća Pavića je stvarno, Ovaj, sjajan posao odrađuju i moram da kažem da sam i, i, veliki ljubitelj pres konferencija Mornar. I ja obožavam kako Pavel Pavićević objašnjava neke stvari, kako koristi neke paralele i metafore iz života i objašnjava zašto je on na košarkaškom terenu nešto uradio. I mislim da niko nije ispoštovao, težak izraz ispoštovao, ali koristi se. Ovaj, košarkaški klub Mornar što se tiče pres konferencija kao Luka Đuretić i ja. Tako da mi volimo Mornar, ne kažem da navijamo danas za njih protiv budućnosti, ali ljudi sa tim nekim svojim šarmom, harizmom, entuzijazmom pokazuju da vole i da su iskreni u tome i da će da urade sve, da klub bude kako treba, da bar dobije priliku da gleda vrhunsku košarku i zašto da se ne pogura i da to ostatak Crne Gore vidi, da to ne, se ne svodi na onu izjavu. E, bili smo bolji večeras, dobili smo ih, pa ćemo vidjeti što ćemo raditi sljedeći put. Mislim, ni, ni, Mislim, treba da, da ljudima koji se bave poslom na taj način u Crnoj Gori pružimo šansu da stalno govore o tome kako oni rade i na koji način funkcionišu, zato što ćemo i ti, i ja, i ovi ljudi koji su ovdje ovaj, naučiti nešto od toga. Bilo je Ješ. dosta lijepih stvari, evo samo za kraj. Bilo je dosta ne, ne, lijepih stvari a, i onih manje lijepih. Futbal je ostao bez čuvenog Diego Maradone e, i legendarni italijanski futbaler Paolo Rossi. Da. To sve nekako ostavlja posljedice. Pa dobro, ovaj, pa ne bih ja rekao da ostavlja posledice. Ja bih rekao da to, naravno, gubitak bilo čijeg života je, nije, lijepa, nije lijepa situacija. Ali rekao bih da, da, da to pokazuje, na primjer, pogotovo ovaj slučaj sa Maradonom, koliko nam je sport važan koliko su nam bliski ti ljudi, koliko se oni pojavljaju kao neki rol modeli, kao uzori, kao neki ljudi čija mišljenja rado prihvatamo, uzimamo kao svoja, pokušavamo da tumačimo na neke načine koji su bliski nama, koliko u stvari oni utiču na naš život, a u principu ni tluk ni tluk mirisali s nama. Kontakti s Maradonom naši su preko TV ekrana, preko nekog dokumentarnog filma, preko toga šta je on i na koji način radio. Njegov lifestyle je potpuno mimo onoga što bih ja volio je li, da mi se desi u životu, ali on je bio uzor mnogima. Si govore, volio je život. Pa, Volim i ja život, nije nikakav problem. Ali on je nekako to transparentan bio u tome i jednostavno koristio te neke svoje vještine na terenu da njegov život van terena bude takav kakav je on zamislio. I kažem opet, a to je najvažnija poruka u ovom trenutku, kad se desi to što se desi, shvatimo koliko su nam oni bili vrijedni, koliko smo brinuli za njihovo zdravlje, koliko smo željeli da oni budu uspješni u svojim nekim pozivima, poslovima. I, pa, mislim, život je takav, nema, ne, jeli, svi nekad pod onu ploču odajemo i, i, i to je to, neko prije, neko poslije ali kažem i kad se desi definitivno ostaje utisak da da su ti ljudi nekako bili pored nas, da su bili jako nam ovaj važni i da smo mi od njih neke stvari prihvaćali i i prihvatali i nekako pokušavali da da da, da uključimo u naše živote. Smrt Kobija Bryanta mislim da je jednostavno dokazala da Ovaj svijet je još uvijek jedno empatično društvo koje e, ima neku svoju emociju, koje jednostavno zna da prepozna životnu tragediju, da se osjeća sa njom i da nismo panjevi. Jednostavno da postoji još uvijek nešto što nije automatika, što nije neki autopilot, nego jednostavno Takne nas neka životna priča, jeb, ja sam imao taj osjećaj, taj čovjek, svaki dan sa mnom. Otvoriš novine, Kobe Bryant, poglaši TV, Kobe Bryant, Kobe Bryant, rodila mu se jedna čerka, druga čerka, imao je onaj slučaj sa, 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 ne znam, ajde, ne pričam to, u Koloradu, pa ono, znaš, šta je bilo, da li on to stvarno uradio, to je neki rol model, neko, koga prepoznaješ kao nekog svog uzora, i onda se desi to što se desi i kažeš, ja, ja sam super, ono, tu sam. Tako da, ukoliko ljudi takve momente uzmu da, da jednostavno od, kao trenutke samo prepoznavanja šta su radili, gdje su bili, ovaj, šta im je donio život, šta može da im se oduzme, onda ja mislim da, da čak i to u trenutcima tragedija može da, se, može da bude vrijedno da bi neki od nas nastavili dalje. Vlado, hvala ti. Mislim da smo pretresli onako sport. Kao Ostavili kod smo psihoterapeuta. Luki. Ostavili smo Luki formulu u boks. <laughs> Sa njim ćemo o nečem drugom. Znaš kako? Ja ne znam ništa o formulu. Ali da me pitaš, znao bi sigurno. Neću te pitaš. Hvala ti, Vlado, još jedno. Nema na čemu. Bilo mi je zadovoljstvo.